Sve ono o čemu se do sada samo spekulisalo potvrdile su rješenjem sudije apelacionog suda. Na spisku za odstrel kriminalne grupe Nikšića na Ranka Radulovića bili su bivši službenici Agencije za nacionalnu bezbjednost Duško Golubović i Zoran Lazović, ali i policijski službenik Duško Koprivica i njegov sin Strahinja. Tim rješenjem odbijen je zahtjev branilaca osumnjičenog Radulovića koji su tražili ukidanje pritvora. Postoje okolnosti koje ukazuju da bi ovi okrivljeni za slučaj da se nađu na slobodi ponovili krivično djelo ili dovršili pokušano krivično djelo. Naime, činjenica je da postoji osnovana sumnja da je okrivljeni RR bio podstrekač na izvršenje teškog ubistva na štetu dva lica od sljedećih određenih lica kao mete i to DG, ZL, DK, njegovog sina S, te pripadnika takozvanog kavačkog klana DJ, RM i braće B. Targetirani pripadnici kavačkog klana su Darko Janjić, Radovan Mujović i braća Baničević. Kao razlog da odbiju zahtjev za ukidanjem pritvora, sudije dodaju da je Radulović više puta osuđivan. Između ostalog, i zbog krivičnog djela ubistvo, te po ocjeni ovog suda, navedene okolnosti ukazuju da će okrivljeni RR, ukoliko se nađe na slobodi, dovršiti pokušano krivično djelo na čije izvršenje je osnovano sumnjiv da je podstrekavao. Po ocjeni sudija apelacionog suda, osnovano je određivanje pritvora i članovima Radulovićeve kriminalne grupe, kako zbog teških krivičnih djela kojim se stavljaju na teret, tako i zbog činjenice da su neki od njih strani državljani, ali i zbog saradnje sa škajdarskim klanom. Radulovićevu grupu čine njegov sin Željko, Nikola Mandić, Luka Radulović, Darko Vicković, Nenad Lubura, Radoš Petrušić, Radoje Preradović, Miladin Dedović, Stefan Radulović, ali i Kotoranin, Igor Vukotić i albanski državljanin Erogen Brajović, koji su u bjekstvu. Na spisku osumnjičenih su i Zlatko Matanović iz kadra i Nikšićanin Stefan Perović. Kriminalnu grupu raskrinkao je Dejan Bujović, koji je najprije bio svjedok saradnik u ovom predmetu, a nedavno mu je zbog opasnosti da bi mogao biti likvidiran promijenjen identitet. On istražiteljima do detalja ispričao kako je funkcionisala Radulovićeva grupa. Otkrio je da je za ubistvo dvojice bivših pripadnika AMB-a bilo plaćeno po 500.000 eura, ali koliko su koštale glave drugih policijskih službenika i članova njihovih porodica. Zahvaljujući njemu, istražitelji su saznali sve o sastancima koje je Radulović imao sa članovima škajdarskog klana.